poštovani gledoci, pratite Infoblog televizije Istok. Na samom početku pogledajmo vesti koje su obeležile današnji dan. U Skupštini Srbije raspravlja se o republičkom budžetu za 2019. godinu i setu ekonomskih i drugih zakona. U mnogim školama u Srbiji u četvrtak 29. novembra nije bilo prvog časa u prepodnevnoj i popodnevnoj smeni. Na sednici privremenog organa opštine Kladovo doneta je odluka o odobravanju plana odbrane opštine Kladovo. Zaječarska inicijativa raspisala je nove konkurse namenjene udruženjima mladih, mladima i đačkim parlamentima iz Divočke krajine. Zaječarski 28. novogodišnji turnir u malom fudbalu počeće 8. i trajaće do 23. decembra. U istočnoj Srbiji u petak ledeni dan. Minimalna temperatura od minus 11 do minus 7, maksimalna dnevna od minus 7 do minus 4. U Skupštini Srbije raspravlja se o republičkom budžetu za 2019. godinu i setu ekonomskih i drugih zakona. Predviđeni su prihodi od 1.246,2 milijarde dinara, a prema onome što se moglo čuti, prioritet je rast životnog standarda. Budžet za 2019. godinu će zajedno sa setom reformskih zakona doprineti daljem podizanju životnog standarda, privrednom rastu i još intenzivnijem napretku Srbije, izjavio je ministar finansija Srbije Siniša Mali, predstavljajući nove propise pred poslanicima Skupštine Srbije. Budžet za 2019. je potpuno uravnotežen, karakteriše ga socijalni aspekt koji je vezan za povećanje životnog standarda, koje prati povećanje plata i povećanje penzija, kao i razvojni aspekt jer predviđa rekordne izdvajanja za kapitalne investicije, koje će podstaći i dalji rast bruto društvenog proizvoda, izjavio je Mali. Planom državne kase za iduću godinu predviđeni su ukupni prihodi od 1.246,2 milijarde dinara i rashodi u visini od 1.269,1 milijardu dinara, što daje predviđeni deficit od 22,9 milijardi dinara, odnosno 0,4% bruto društvenog proizvoda. Predviđa se privredni rast od 3,5% i prosečna inflacija od 2,3%. Obrazlažući budžet, ministar je rekao da je njegova bitna komponenta porast životnog standarda građana. Naime, fiskalni prostor je ravnomerno iskorišćen, te se tako budžetom predviđa povećanje penzija i plata za oko 1,3% bruto društvenog proizvoda. Mali je najavio povećanje plata u Srbiji u javnom sektoru između 7% i 12%, za šta se u budžetu nalazi 294,4 milijarde dinara, odnosno za oko 33 milijarde dinara više nego u 2018. godini. Kako je istakao, kada 1. januara naredne godine stupi na snagu set poreskih zakona o kojima se od srede raspravlja u Skupštini, privrednicima u Srbiji će u džepu ostati više od 20 milijardi dinara uštede zbog niza taksi koje neće morati da plate naredne godine. Na sednici privremenog organa opštine Kladovo doneta je odluka o odobravanju plana odbrane opštine Kladovo, koje predstavlja osnovni planski dokument na osnovu koga se opština Kladovo organizuje i priprema za aktivnosti u slučaju ratnog i vanrednog stanja. Pre organizacije odobravanja plana odbrane, opština je od Ministarstva odbrane dobila potvrdu o usaglašenosti opštinskog plana sa planom odbrane Republike Srbije. Posao planiranja odbrane je zakonska obaveza opštine na osnovu zakona o odbrani i podzakonskih akata. Sednici privremenog organa prisustvovali su i predstavnici Regionalnog centra Ministarstva odbrane iz Niša, Centra Ministarstva odbrane Bor, načelnik Borskog okruga i ostali gosti, što govori o značaju obavljenog posla, jer plan odbrane opštine Kladovo kao deo plana odbrane Republike Srbije predstavlja najviši planski akt iz oblasti odbrane i rezultat je dugogodišnjeg rada. U mnogim školama u Srbiji u četvrtak 29. novembra nije bilo prvog časa u prepodnevnoj i popodnevnoj smeni zbog štrajka upozorenja četiri reprezentativna prosvetna sindikata. Prosvetari traže povećanje plate od 14,6% i nastavak rada na izradi platnih razreda. Predsednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Jasna Janković, kaže za Tanjug da su oni tražili uvođenje platnih grupa i razreda, da bi povećanje u toj situaciji prosvetarima bilo 14,6%, jer za toliko zaostaju za ostalima u javnom sektoru.
Predsednik sindikata radnika u prosveti Srbije Slobodan Brajković kaže da je povećanje od 14,6% obećalo Ministarstvo finansija, te da nisu zadovoljni najavljenim povećanjem od 9%. Četiri sindikata organizovaće, kako kaže, protest 11. decembra ispred vlade Srbije, a i taj dan časovi će u školama biti skraćeni na 30 minuta. Štrajk organizuju Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, Granski sindikat prosvetnih radnika Srbije, Nezavisnost, Sindikat obrazovanja Srbije, Sindikat radnika u prosveti Srbije. Zaječarska inicijativa raspisala je nove konkurse namenjene udruženjima mladih, mladima i đačkim parlamentima iz Timočke krajine u okviru svojih programa donacija Zimanov fond za mlade i mladi u pokretu. Krajnji rok za podnošenje nacrta projekata je 29. decembar ove godine. Cilj ovih konkursa je da se podrže mladi ljudi da pokreću inicijative koje vode ka pozitivnim promjenama u lokalnim zajednicama i doprinose razumevanju odgovornog i aktivnog učešća mladih. Sve informacije kao i konkursni materijali dostupni su na stranici www.ziman.rs. Dom kulture u Kotlojevcu, koji je posle 4 godine nebrige ličio na ruinu u kojoj je prokišnjavao krov i popucale instalacije, konačno je dobio novi izgled. Od kada je brigu o njemu preuzela ustanova Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović, u toku ove godine u potpunosti je renoviran i vraćen svojoj nameni. Ovih dana uvedeno je centralno grejanje koje omogućava nesmetan rad u višenamenskoj zgradi Zaječarskog doma kulture, zbog čega korisnici posebnu zahvalnost duguju gradskoj upravi, navodi se u saopštenju te zaječarske ustanove. Velika sala doma kulture moći će i tokom zime da se nesmetano koristi za bioskopske, pozorišne predstave, nastupe kulturno-umetničkih društava i druge manifestacije. A umetnička galerija biće otvorena za brojne multimedijalne prezentacije i izložbe slika i skulptura. Korisnice zgrade su, pored ustanove i udruženja penzionera, udruženje Roma, folklorni ansambl grada Zaječara, matična biblioteka Svetozar Marković, Zavod za izvršenje zatvorskih sankcija, javno preduzeće za planiranje, projektovanje, izgradnju i nadzor, urbanizam i izgradnja, kao i mesna zajednica Kotlojevac. Povodom obeležavanja 3. decembra, Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, Udruženje za pomoć osobama ometenim u razvoju Nada Kladovo priredit će inkluzivnu priredbu u kojoj učestvuju njihovi korisnici. Na priredbi će između ostalog biti pročitani i nagrađeni literarni radovi sa nedavno raspisanog konkursa na temu Ovo nebo je dovoljno veliko da nas sve prigrli, realizovan u saradnji sa osnovnom školom Vuk Karadžić Kladovo. Najavljuje se i prodajna izložba novogodišnjih čestitki koje su kreativne rukotvorine članova udruženja. Udruženje Nada nakon 17 godina okuplja 74 evidentiranih članova, do nedavno nevidljivih svom najbližem okruženju. U opštini Žagubica je otvorena izložba pod nazivom Dizajn iz doba Juge, autorke Julije Bašić, koja svojim eksponatima vraća vreme u period između 50. i 80. godina 20. veka. Izložba je otvorena 3 nedelje za sve zainteresovane. Još jedna bogata izložba otvorena je za ljubitelje umetnosti u Žagubici 29. novembra. Izložba predstavlja presek dizajna od 50. do 80. godina u Jugoslaviji, a tiče se najbitnijih dizajnerskih fenomena. Poštovani posetioci, velika mi je čast što sam danas ovde u Žagubici, posebno iz razloga što smo u Žagubici bili ranije i sarađivali i na izložbama koje smo mogli zajedničkim snagama da organizujemo, kako u sklopu podrške umetnika, ali isto tako i u sklopu očuvanja našeg nasleđa. S tim u vezi, Dizajn iz doba Juge, lična sećanja, govori o dizajnu kao narativu od 50. do 80. godina u drugoj Jugoslaviji, a sa druge strane pod naslov Lična sećanja govori zapravo o svim vlasnicima ovih predmeta koje danas vidite ovde, a koji su zapravo pozajmili predmete za izložbu, a u sklopu ovih legendi pored predmeta objasnili su kakva su to sećanja koje njih vežu za određene predmete. Kao kustos pomogla sam da se sami predmeti negde definišu kroz istoriju umetnosti i kroz razvoj našeg dizajna, a iskreno ne možemo da ne zanemarimo da su postojali veliki dizajnerski timovi koji su pri raznim fabrikama i tvornicama u sklopu velike tada Jugoslavije razvijali prototipove kako
najnovije bele tehnike pa sve do uopšte načina življenja i načina stanovanja. S tim u vezi je ova izložba negde podeljena u više segmenta kako bi za svaki jedan životni segment jednog prosječnog Jugoslovena ispričala kakva je njegova svakodnevica u sklopu tog linijskog modernizma i dizajna. Sve ono što danas vidimo od predmeta i te kako izgledaju okom modernistički ili savremeno, često bliski skandinavskom dizajnu, a eto mnogi su nastali već 50. godina, što je i te kako dug period kada pogledamo unazad. Takođe je bitno da ova cijela izložba ne bi mogla da se organizuje, da ne postoji podrška muzeja koji su nam domaćini. Prvi put je ova izložba otvorena u Požarcu pre tačno godinu dana, bila je na putu sve ovo vreme, ali uvek uz podršku lokalnog muzeja koji je naš domaćin i zato se pre svega zahvaljuje muzeju Žagubici, isto tako opštini Žagubica koja nas uvek lepo dočekuje. Hvala vam i uživajte u izložbi. Izložbu koju zainteresovani mogu posetiti naredne tri nedelje otvorio je Vlada Todorović ispred Udruženja likovnih umetnika Homolja. Posetioci su također uživali i u izvedbi hora osnovne škole Moša Pijade iz Žagubice, kao i u jednosatnom koncertu pevačke grupe Savska Zora iz Beograda. Udruženje za negovanje tradicije Izvor organizuje u subotu i nedelju 1. i 2. decembra 13. susrete etnoudruženja i asocijacije Srbije tradicijom u Evropu. Sajam će biti otvoren u 9:00 u prostorijama Doma kulture Knjaževac, a svečani program pod nazivom Pod krovom Srbije počinje u 12:00 u Velikoj dvorani. U 14:00 biće otvorena izložba obrednih peškira i hlebova i uručena priznanja nagrađenima. U nedelju 2. decembra u 11:00 scenski prikaz Slovo iz Tršića izvešće učenici osnovne škole Vuk Karadžić. Zaječarski 28. novogodišnji turnir u malom fudbalu počeće 8. i trajeće do 23. decembra. Ekipe se mogu prijaviti do 7. decembra kada će biti organizovano izvlačenje parova. Ove godine drastično je povećan nagradni fond, ali su i donete neke izmjene u pravilima u kategoriji veterana kako bi se doprinelo kvalitetu i brojnosti učesnika. Tradicionalni novogodišnji turnir u malom fudbalu svake godine okuplja veliki broj kako učesnika, tako i publike. Ove godine turnir će početi 8. i trajaće do 23. decembra. Ulaz je besplatan, dok će se za polufinalne mečeve naplaćivati 50, a za finalne cena ulaznice biće 100 dinara. Prošle godine nismo imali apsolutno nikakvih problema na turniru, sve je proteklo u najboljem redu. Isto tako se nadamo da će ove godine biti stepenik više što se tiče i same organizacije, što se tiče masovnosti, koja možda negde u čitavoj ovoj priči jedna možda od najbitnijih stvari, jer kad pomenemo masovnost, onda tu mislimo na decu, jer ove godine imamo 6 kategorija na turniru. Ono što je drugo bitno jeste da će nagrade ove godine biti daleko veće, poslije ćemo pričati i konkretno o nagradama koje su i za prvo, i za drugo, i za treće mesto, što će sigurno podignuti, pored masovnosti, i kvalitet turnira, što je također vrlo bitna stvar za sve nas koji smo uključeni u organizaciju ovog turnira. Želimo da nam sportska hala u ovom periodu od 8.12. do 23.12. ove godine bude ispunjena i da ljubitelji malog fudbala dođu u što većem broju i da praktično kao prošle godine hala i na samom početku turnira, a posebno kad krenu one eliminice, one utakmice, polufinala, finala, bude praktično ispunjena do posljednjeg mesta i da se i u tom smislu nivo i sama organizacija turnira podigne na još veći nivo u odnosu na prošlu godinu. Nadamo se da će se prijaviti neka ekipa iz možda Rumunije ili Bugarske, pa da ovaj novogodišnji turnir dobije i međunarodni značaj. Na novogodišnjem turniru učesnici će se takmičiti u 6 kategorija. Kategorija mlađi petlići, petlići i pioniri igraće se vikendom kao i ranijih godina, a kategorije kadeta, veterana i seniora radnim danima u popodnevnim časovima. Ja ovog trenutka ne mogu tačno da vam kažem satnica kad će to krenuti, ali s obzirom da su prijave ekipa do 7. odnosno
narednog petka do 12 časova izvlačenje. Parova je takođe 7. 18 časova, ta ćemo znati sve satnice i sve parove. Kao i ranije, Sportski savez grada Zaječara će na svom sajtu www.zaječarsport.rs objavljivati sve satnice i sve propozicije, će moći tamo da se preuzmu. Takođe će i na panovu u samoj hali sportova biti izloženi svi parovi i sva satnica svih odigravanja, svih utakmica. Prvi period, kao i ranijih godina, biće do četvrtfinalnih utakmica, nakon toga četvrtfinalne, polufinalne i finalne. S obzirom da se u prethodnih godina pojavio mali broj veteranskih ekipa, odlučili smo da ove godine taj bonus, pošto su veterani 40 plus, znači 1978. godište i stariji, odlučili smo da od 35 do 40 godina dozvolimo dva bonus igrača i nadamo se da ćemo tako povećati i kvalitet u toj kategoriji, jer nama jeste cilj da se svi građani ovog grada bave sportom, u ovom slučaju da se bave fudbalom. Za razliku od nekog ranijeg perioda kada smo imali problema sa grejanjem, ove sezone sve, to jest ovog novogodišnjeg turnira, sve proteći bez ikakvih problema. Već sada imamo dovoljnu količinu gasa, a do samog početka turnira ćemo obezbediti dodatne količine gasa. Takođe, želeo bih da napomenem da ćemo za potrebe ovog novogodišnjeg turnira, odnosno tokom trajanja ovog turnira, otvoriti i bife koje se nalazi u sportskom centru, koji inače sada ne radi, međutim, održat ćemo licitaciju kako bi svi zainteresovani koji žele da drže bife tokom novogodišnjeg turnira moći da zakupe. To je vrlo bitno kako bi svi posetioci tokom ovog novogodišnjeg turnira mogli da se posluže. Kotizacije za turnir su slične kao i prethodnih godina, ali je nagradni fond drastično povećan, pa će ekipa seniora koja su i prvo mesto dobiti 350.000 dinara, drugo mesto 200.000, a treće 100.000. U kategoriji kadeta prvo mesto dobija 30.000 dinara, drugo 20.000, a treće 10.000, dok će veterani za prvo mesto dobiti novčanu nagradu od 25.000 dinara, drugo mesto 18.000 i treće 7.000 dinara. Gradsko takmičenje u rukometu za učenice osnovnih škola na programu je u petak 30. novembra u hali sportova na Kranjevici. Pobednik ovog takmičenja pridružit će se osvajačima prvog mesta u konkurenciji učenika osnovne škole Đure Jakšić i predstavljaće Zaječar na okružnom takmičenju. Organizator je Sportski savez grada Zaječara u saradnji sa Zaječarskim savezom za školski sport, a početak je zakazan za 11 sati. Kupovati na rate je lako, ali kvalitet i uslugu ne nudi svako. Kada vam zatreba sve od tehnike, svratite do Tehnomedije. Tu vas čeka ponuda kvaliteta, besplatni savjeti naših zaposlenih, uzbudljiva trka akcijskih cena, plus odloženo plaćanje na 24 rate bez kamate na preko 30 lokacija u Srbiji. Čekamo vas, vaša Tehnomedija. Portal Zaječar. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliize. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar. 019 42 42 45.
slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, bolje ili slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjeti Vidite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. U istočnoj Srbiji u petak ledeni dan. Očekuje se tmurno i maglovito, duvaće slab do umeren jugoistočni veter. U oblasti Homolja i Gornjeg Podunavlja jak. Minimalna temperatura od minus 11 do minus 7, maksimalna dnevna od minus 7 do minus 4 stepena. U petak oblačno sa kišom i orkanskom olujom biće na severozapadu Evrope, dok se kiša očekuje i na jugu Balkana, a pljuskovi sa grmljavinom na centralnom i istočnom Mediteranu. Najhladnije biće u Rusiji sa temperaturom oko minus 10, najtoplije na jugu Portugalije temperatura do 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u petak sunčano i veoma hladno, a u mnogim predelima očekuje se i ledeni dan. Na severozapadu Balkana očekuje se oblačno, a na jugu Balkana i u oblasti Egejskog mora očekuje se kiša. Maksimalna temperatura od minus 5 do 5 na jugu Balkana do 10 stepeni, a u oblasti Jadranskog i Jonskog mora do 14 stepeni. U Srbiji u petak sunčano, ali se očekuje ledeni dan. U toku jutra u svim predelima očekuje se umeren do jak mraz. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, dok će u Koševskom području vetar biti jak. Na jugu Banata i sa olujnim udarima, a uveče u slabljenju. Minimalna temperatura od minus 15 na jugozapadu i zapadu do minus 5 na severu Srbije. Maksimalna dnevna od minus 4 do 0. U istočnoj Srbiji u petak ledeni dan. Očekuje se tmurno i maglovito. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, u oblasti Homolja i Gornjeg Podunavlja jak, minimalna temperatura od minus 11 do minus 7, maksimalna dnevna od minus 7 do minus 4 stepena. Do kraja sedmice ledeni dani, temperatura će biti ispod nule, sledeće sedmice toplije. Pratili ste Infoblog televizije Istok. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš kanal.